Glasanje u 14 od 24 crnogorske opštine umjesto u junu i julu prema prijedlogu nove vladajuće većine trebalo bi da bude održano do kraja oktobra. Razlog je, kažu, objedinjavanje lokalnih izbora. Od 5. juna mi svake nedelje imamo lokalne izbore u ponekoliko gradova do sredine jula. To bi, poštovani građani, značilo da Crna Gora praktično od polovine juna do sredine jula bude u konstantnoj izbornoj kampanji. Upravo zbog toga, a u skladu sa preporukama misija OEBS i ODIHIR i u skladu sa zalaganjem svih političkih partija u Crnoj Gori i namjere da se lokalni izbori održavaju u jednom danu, smo predložili jedno rješenje koje je poteklo najprije od bivšeg predsjednika Skupštine Crne Gore. Krajem prošle godine bivša vlast, predvođena demokratama, inicirala je odgađanje izbora u tri opštine, što je predsjednik države odbio i vratio parlamentu na ponovno odlučivanje. Sada u opoziciji demokrate prijedlog dojučerašnjih partnera vide kao neustavan i nezakonit akt. Prijete odlaskom iz odbora za sveobuhvatnu izbornu reformu. Ono što sada radi ova aktualna parlamentarna većina je zaista jedna pravna lakrdija u kojoj mi ni na koji način ne možemo učestovati, jer su sebi dali za pravo ne samo da krše zakone, već su dali sebi za pravo i da krše Ustav Crne Gore, jer znate da je Ustavom Crne Gore jasno definisano, nezavisno od toga ko personalno obavlja tu funkciju, da je predsjednik države taj koji određuje datum izbora. Sličnog stava je i Demokratski front, u kome smatraju da cilj predlagača nije objedinjavanje izbora, već bježanje od rezultata. Mi smo kao tadašnja parlamentarna većina predlagali da se izbori koji su bili zakazani za 5. decembar odgode i da se svi zajedno održe u junu mjesecu. Tako bi se izbori u više od 17 opština objedinili i to je imalo svoj cilj. Očigledno je da ovakva većina na silu prekrojena, na silu formirana i vlada i nova parlamentarna većina nemaju podršku građana i bilo kad da održe izbore doživjeće poraz. I stara i nova inicijativa o odgađanju izbora za civilni sektor u zemlji je neustavna. Dio je najavio preispitivanje pred Ustavnim sudom jer, kažu, najviši pravni akt u zemlji jasno propisuje da odbornik ima mandat od 4 godine, nakon čega se on vraća građanima kao nosiocima suvereniteta. Da ti poslanici, odnosno odbornici, u ovom slučaju neće da vrate mandat. Oni će da ga zadrže i dalje. Obrazloženje koje se može čuti da je cilj objedinjavanje izbora se održao jednom danu. To zvuči legitiman zahtjev, ali na pogrešan način ostvaren. Imalo bi smisla ukoliko bi se, da bi se postigao taj zadatak, promijenilo izborno zakonodavstvo i na bazi promijenilo zakonodavstvo da se skrate mandati svih skupština opština u svim opštinama i na taj način se sprovedu izbori u jednom danu, slično kao i Bosni i Hercegovini. U slučaju da predsjednik države ponovo vrati parlamentu zahtjev za odgađanje izbora, između ostalih i partije na čijem je čelu, Skupština može ponovo da ga izglasa, nakon čega je dužan da ga potpiše. Milica Marinović, Al Jazeera, Crna Gora.